Pošto ni gledalci, pozdravi iz sportske hale u Smederevu, u kojoj će se odigrati prva utakmica polufinalne serije play-offa prve fudbal lige Srbije između domaćeg Smedereva i Ekonomca. Igrač aktuelnog šampiona već izlaze na teren u pratnji ženskog dela fudbalskog kluba Petlić iz Smedereva, a za Kragujevčane igraće sa brojem 1 Đorđe Jovanović, 2 Aleksandar Pavlović, 4 Ninoslav Aleksić, 5 Denis Ramić, 6 Nikola Matijević, 7 Daniel De Souza, 8 kapitan Vidan Bojović, 9 Danilo Kostić, 11 Miloš Stojković, 10 Miloš Stojković, 11 11 Marko Pršić, 12 Miloš Simić, 15 Aleksandar Stepić, 18 Nene i sa brojem 20 Nemanja Momčilović. Trener ekipe Vladan Cvetanović. Za ekipu Smedereva u ovom delu sa brojem 1 Andrijano Knežević, 9 Vladan Prvolović, 11 Marko Sabić, 17 Nikola Brijević, 18 Darko Ristić, 20 Jovan Cvetanović, 22 Aleksandar Barašević, 23 Bojan Filipović, 27 kapitan tima Dragan Đorđević, 29 Vojislav Simović, 31 Petar Aranđelović, 69 Miloš Knežević, 87 Ivan Stojiljković i sa brojem 99 Božidar Simić. Trener ekipe Veljko Spasojević. Treći ovo sezonski duel ova dva tima. Po jedna pobjeda sada na obe strane. Zapravo Smederevci su jedna ekipa koja je u ligaškom delu uspela da savlada aktualnog, odnosno šestostrukog šampiona Srbije. Ostalo još da ovim mojim napominama predstavimo i sudije. Prvi arbitar ovog meča je Aleksandar Jakšić iz Gornjeg Milanovca. Pomaže mu Dragan Radisavljević iz Kraljeva. Treći sudija Bojan Bogdanović iz Čačka. Dok je delegat Fudbalskog saveza Srbije Zoran Antonić iz Valjeva. Dakle, rekao sam po jedna pobjeda na obe strane. 19. oktobra prošle godine, neposredno po završetku igranja Ekonomca u UEFA Futsal Kupu i posle spektakularne pobjede nad Luparensijom, Kragujevci su poraženi u ovoj hali rezultatom 7:3. Revanš je usledio od 22. marta ove godine u hali Jezero, trijumf Ekonomca 3:0. Ligaški deo Ekonomac je suvereno završio na prvom mestu. Izabranici trenera Vladana Cvetanovića otvarali su 20 pobjeda i po jedan poraz, odnosno remi, 123 gola i samo 34 primljena, čini se da u najboljoj meri ilustruje tu superiornost kragujevačkog tima. Smederevo je ligu završilo na četvrtom mestu, 12 pobjeda, 10 poraza, 77-75 je taj odnos gol razlike. I mogu da kažem da ekipa Smedereva je odborna ušla u ovu finalnu seriju, s obzirom da zbog poznatih okolnosti je službenim rezultatom dobila četvrtfinalne mečeve sa ekipom Zrenjaninskog SAS-a. Tim iz Zrenjanina je suspendovan posle dešavanja u poslednjem kolu ligaškog dela u susretu sa Mungosima u Beogradu. Takođe, Ekonomac bio slobodan u četvrtfinalu iz prostog razloga. To je omogućeno na osnovu osvojenog prvog mesta. Tako da, što se kaže, podjednak odmorni i jedni i drugi ulaze u ovaj susret. Revanš se igra u Kragujevcu već utorak, takođe od 20 časova. Šta je odlučiće u ovom meču? Gol razlika. Igra se, dakle, na dve utakmice, ne na dve pobede, kako će se igrati finalna serija. Zato vidite kako je bitan svaki pogodak, svaki rezultat koji se ostvari. Ovo će biti pravi ispit za igrača Ekonomca, posle neočekivanog poraza u finalu kupa na Ubu od ekipe Bečeja. Ovo to mi se treba pokaže da li je taj gubitak prvog trofeja u sezoni uzdrmao tabor kragujevačkog tima. U svakom slučaju, pobjeda u Smederevu nikada nije lako pobediti u Smederevu. Bi, čini se, ukoliko je došlo do određene uzdrmanosti, kragujevački tim vratila na pravi kolosek. Što se tiče Ekonomca, pokušna postava je sa brojem 20 Nemanja Momčilović na gol. Četvorka u igri, Stojković, Pršić, Simić i Stepić. Za domaći tim, golman je Miloš Knežević. Andrijano Knežević u igri, sa njim još i Ristić, Cvetanović i Filipović. Očekujemo da prvi arbitar ovog meča, Aleksandar Jakšić iz Gornjeg Milanovca, da znak da počne susret. Sa centra će krenuti domaći igrači, Jovan Cvetanović će izvesti taj početni udarac.
I krenula je polufinalna serija, dakle susret u Smederevu između domaćih stojmene ekipe i Ekonomce. Jasno, evo odmah će doći do prekida posle 8 sekunde igre. Uletele su rolne papira od strane pristalice smederevskog tima. Ultra Semendrija grupa koja u najvećoj meri prati utakmice smederevskog fudbalskog srpskog ligaša. Nekada je postao veliki rivalitet kada je fudbal u pitanju, pogotovo između pregovaračkih crvenih đavola i tadašnjih smederevskih despota. Međutim, kako stvari stoje, sve više i više to rivalstvo odlazi. Postoje stvar prošlosti i jedna i druga ekipa, bar kada je fudbal u pitanju, su za sad u nekim sporednim ulogama, ali kada je mali fudbal u pitanju, dakle futsal, ekipe iz Smedereva i Kragujevca se nalaze u vrhu prve lige Srbije. Revanš u Kragujevcu, napomenuo sam, u utorak. Finale play-offa igra se na dve pobjede, dakle moguće se tri utakmice. Termin za prvu utakmicu je u periodu 22. do 25. maja, 27. maja je druga utakmica i eventualno po potrebi treći meč 29. ili 30. maja. Dakle, to je neki krajnji rok kada bi trebalo da bude poznato ime novog prvaka Srbije u futsalu i učesnika UEFA Futsal Kupa u narednoj sezoni. Ekonomac, naša najtrofejnija ekipa, 6 titula šampiona, 2 kupa, 1 balkanski kup. Smederevo za sada, bez osvojenog trofeja u svojoj riznici. Sigurno da taj uspeh u prvom delu sezone i pobeda od 7-3 je veliki podstrek za izabranike trenera Veljka Spasovića, čijim dolaskom je preporođen ovaj tim, pružuje zaista briljantne igre. Desilo se nešto nesvakidašnje, da je upravo posle pobjede na Ekonomcem Smederevo, da tako kažem, potonulo na tabeli, ali u pauzi između dva dela sezone Veljko Spasović je preuzeo mesto od trenera i Smederevci su napravili u drugom delu zaista upečatljiv učinak. Nastavlja se sa igrom, posle izbačenih rolni papira sa terena, pratimo akciju Ekonomca. Simić, Stepić, veliki problema trener Cvetanović ima kada je u pitanju povreda, pre svega Brazilca Nenea, iako se nalazi u sastavu, teško da će igrati u ovom duelu. Oporavio se Pršić i konačno zauzeo svoje mesto u ekipi. Nije ga bilo u finalu Kupa Srbije, a takođe i u ovom meču Ekonomac ne može da računa na Predraga Jovanovića, koji se oporavio takođe od povreda loma noge. I u razgovoru sa njim dobili smo informacije da se oporavlja, da je već počeo da hoda bez štaka i da će uskoro početi sa prvim laganim treninzima. Još uvek nema igre na parketu u sportskoj hali u Smederevu, razlog rolne papira koje konstantno ubacuju pristalice smederevskog tima. Prostiklo je bar po semaforu, svega 12 sekundi od početka ovog susreta. I treći početak meča, Stepić. Nije uspeo loptu da prihvati Pršića, a ultra domaće. Lopić igraju vratiti Filipović, Cvetanović. Ide lopta napred, evo i prvog udarca ka golu, šutirao je Darko Ristić, međutim bez potrebe da interveniše golman Nemanja Momčilović. Simić, Stojković, Simić, Pršić, traži na drugoj strani Stepić, zahvatio loptu u dovoljnoj meri Cvetanović, na taj način zaustavio ovu akciju kragujevačkog tima. Imali ste prilike da vidite i u ponovljenom snimku prvi pokušaj direktnog udaraca Darka Ristića. Očekujemo izvođenje kornera za Ekonomac sa desne strane. Vraćena lopta do Pršića, šut sada i Pršića, odbrana Miloša Kneževića. Odmah lopta ide na polovinu Ekonomca, 1-0 za Smederevo. Ristić. Šezdeset sekundi je proteklo.
Darko Ristić, posle ubačne lopte sa leve strane Filipovića, prvi ulazak u prostor 6 metara, Smederevci su kaznili Krgovečane vodećim pogotkom 1-0. 19 minuta do kraja prvog poluvremena, jasno im je dosta da se igra. Naravno, pošto se još jednom izbace papirne rolne koje su letele na teren. Pršić, Stojković, još jednom Pršić, Stepić, Pršić, Stepić, Stojković, traži poziciju udara Stojković, blokirao ga Ristić, evo prilike za kontru Smederevaca, Ristić, Cvetanović, prolazi po levoj strani Cvetanović, međutim, požrtvan je bio Stojković. Lopti dalje za domaći igrače. Udarac iz ugla sa leve strane, izvešće Andrijano Knežević. Sad će to biti i aut za domaći tim. 18 minuta, 26 sekundi do kraja prvog poluvremena, 1-0 vođstvo Smedereva, strelac u prvom minutu bio je Ristić. Cvetanović, Knežević, ponovo Cvetanović, Filipović, Cvetanović. Oduzeo loptu Pršić. Jel prvog prekršaja ekipe Smedereva, napravio ga je Jovan Cvetanović. Pršić i Stojković. Pored lopte. Stepić, istekao je Miloš Knežević, sa svoje gol linije zaustavio ovaj šut, korner za Ekonomac, ponovo će prekid izvesti Marko Pršić, prema Stepić, ali nije lopta došla do njega, Knežević, zaustavio ga je Simić, aut za domaći tim, 18 minuta do kraja prvog poluvremena, Filipović, izgubio loptu Knežević, Simić, Stepić, Stojković, Pršić, Stepić, Simić, povratna lopta za Pršića i drugi udarac Marka Pršića kao gol domaćina, ali nema promene rezultata. Ušao u igru, ne. Zamenio je Pršića. Cvetanović. Oduzeo loptu Stojković. Simić. Stepić. Ne. Stepić. Stojković. U duelu s Andrijanom Kneževićem, da vidimo lopta za Ekonomac. 17 minuta, 17 sekundi do kraja prvog dela. Evo to udarca Marka Pršića. A loptu igru treba da vrati Miloš Simić. Izblokiran Stojković, još jedan aut za Krgovčane. Intervenisao Ristić ispred Stojkovića, a od sada sa suprotne strane za Ekonomac. Nije se Stojković sada razumeo sa Stepićem, lopta će pripasti igračima Smedereva. Miloš Knežević odmah loptu šalje na polovinu Ekonomca. Stojković počinje novu akciju aktualnog šampiona Stepić, Simić, Stepić, uspio je da ga zaustavi Cvetanović, Momčilović,
Simić. Stepić. Stojković. Simić. Stojković. Ne, ne. Simić. Ne, ne. Pročitaj njegov namer u Knežević. Filipović. Ali veoma borbeni, ne, ne. Iznudio aut za svoj tim. Izaći iz igre Brazilac. Kao i Stepić, umjesto njih dvojice. De Souza i Ramić. Evo Ramić u kontaktu sa loptom. De Souza. Ramić. Simić. Ramić. Stojković. Zaustavio ga je Filipović. Vraća na lopta do golmana Momčilovića. Ramić. De Souza. Stojković. Ramić na levoj strani. Nije uspeo da zahvati ovu loptu Miloš Stojković. A u za Smederevo, 15 minuta, 53 sekunde do kraja prvog poluvremena. 1-0 vodstvo domaćina, strelac je bio Ristić. Pušta Simić da lopta dođe do golmana Momčilovića. Ramić. Vratio se igru, ne, ne, izašao je Stojković. De Souza. Ramić. Odbrana Kneževića, odbijena lopta do De Souze. Izblokirao ga je Ristić. Alt Zekonomac. Simić. Ne, ne, povratna lopta za Simića, nije uspio da uputi udarac, pokušaj da nije ne, De Souza, ali neprecizno, ostaje 1-0. Filipović. Sada nešto promijenjena postava, odnosno pokušatnu timu Smedereva. Igri su kapiten Dragan Đorđević, kao i Vladan Prvolović. Aut za domaću ekipu, kod lopte asistent za vodeći pogodak Filipović. Ipak je Ristić vratio loptu u igru, pogodio Marka Pršića. Korner sa leve strane. Dragan Đorđević, stvorujem igrač ekonomca. Ristić, pored gola. Lopta pripada golmanu Momčiloviću. Pršić. Ramić. De Souza. Pršić. De Souza. Pokuša da upusti Nenea, nije prošla ta akcija. Aut za ekonomac. Poslučno borbeni Nene. Iznudio je nastavak akcije svog tima. Nešto manje od 15 minuta do kraja prvog dela. Odbijena lopta do Nenea. De Souza izblokirao je to Ristić. Aut za kragujevački tim. Pršić ka Neneu. Na krivoj nozi ide Souza. Prvolović. Nije prošlo pregradnje za Stojkovića. Ne, ne. Odbrana Miloša Kneževića. Pritisak igrača ekonomca. Ali još uvek nema dovoljno snalažljivosti da se dođe do izjednačenja. De Souza. Ovo su opasne situacije. Prečku je pogodio Stojiljković. Kontri, polu kontri Smederevaca, izuzetno ubojito oružje. Sada žestok start Dragana Đorđevića nad Ramićem. Evo te situacije kada je Stojković pogodio prečku. Ostaje 1-0. 14 minuta i 18 sekundi do kraja prvog dela. Drugi prekršaj suđen igračima Smedereva.
Ramić, Pršić. Prejaka lopta za Ramića. Greška organizacije napada, aut za Smederevo. Ristić, greši sada Đorđević. Ramić, De Souza. Ramić, vrati loptu do De Souze. Pršić. Ne, ne, Pršić, evo prilike, ali sjajni Miloš Knežević. Aut za Ekonomac. Pršić. Ne, ne, Pršić. Ipak je to bilo prejak ubačen lopte za Nenea. Problemi za Miloša Kneževića. Desno koleno, koliko vidimo da je u pitanju. Ostao je na parketu golman Miloš Knežević, koji je svojevremeno bio i na reprezentativnom spisku. Ukazujemo se pomoć, vidjet ćemo uskoro da će biti u stanju da nastavi sa igrom. 13 minuta i 39 sekundi je do kraja prvog poluvremena. 1-0 vođstvo Smedereva. Strelac je bio Darko Ristić u prvu minutu. Bukvalno na istoku 60. sekunda. Posle ubacivanja Filipovića sa leve strane iz neposredne blizine, Ristić je prosledio loptu u mrežu Ekonomca. Naravno, ima još dosta da se igra. Ništa ovdje još nije rešeno. Oporavi su među vremenu Goman Knežević. Ostaće među stativima domaćeg tima. Vratio je De Souza loptu rivalima. Stojković. Prvo uvijek za trenutak Stojković, evo sada i prvog prekršaja Ekonomca. Napravio ga je Miloš Simić. Ristić. Đorđević. Prvulović, ali ipak uspio je da reaguje u pravo vreme Miloš Simić da osujeti ovaj pokušaj. De Souza, Ramić, Simić, Pršić, De Souza. Izbokre njegov pokušaj. Lopta za Gomana Kneževića. 13 minuta 4 sekundi do kraja prvog dela. Ide lopta na polovinu Ekonomca, ali nikoga od igrača Smedereva na tom delu terena. I pratimo novu akciju Ekonomca. Pršić. Ramić. Simić. De Souza. Pršić. Simić. Povratna lopta za Pršića i još jedno Miloš Knežević. Ostaje 1-0, 12 minuta 44 sekunde do kraja prvog poluvremena. Ponovno još jednom prva utakmica polufinalne serije play-offa prve fudbal lige Srbije. Udarac iz ugla za Marka Pršića. Simić, Pršić. Odbranili su se Smederevci, po ovoj strani ide na Pedristić. Beskompromisni De Souza. Izašao iz igre, umesto njega Stepić. Korner sa leve strane za domaći 3 treba da izvede Ivan Stojiljković. Ispred Ristića intervenisao je Stepić. Ponovo lopta za igrača Smedereva. Lopta za Ekonomac. Izašao je strelac jednog gola sada Ristić, umesto njega Filipović. Ramić, organizacija napada Ekonomca. Simić, Pršić. Stepić, Pršić, Stepić. Simić.
pokuša da prođe po desnoj strani. Bori se Simić, ali uspešni su igrači Smedereva. Ustavljen je Momčilović u svojoj polovini. Ramić. Stepić. Pršić. Stepić. Simić. Pršić. Simić. Stepić. Filipović i Simić. Biće to aut za domaće. Vraća se igru Stojković, to umesto Pršića u ekipi ekonomca. Cvetanović. Stojković. Prvulović. Simić se dok po lopte, ali pogrešio u predaji. Cvetanović. Raščišća ovo Stojković. Aut za Smederevce. 11 minuta, 24 sekunde do kraja prvog poluvremena. Jedan ovo će Smedereva. Filipović. Traži poziciju za udarac. I po poslu loptu noge Stepiću. 3 na 2, Stepić i dalje. Pored gola. Ostaje 1 prema 0, ali korner za ekonomac. Evo, vidimo još jednom taj pokušaj Stepića. Akcija koja je s početka zaista običavala nešto više, običavala možda i izjednačenje. Ekonomac ofanzivni, agilni, međutim, Smederevci imaju vodstvo. Stojković. Koga je lopta pogodila. Čini se Filipovića. I pripašće ponovo igračima u crvenim dresovima. Nije Stepić da zahvati ovu loptu. Aut za Smederevo. Prilika da Veljko Spasović izvrši promjenu u svom timu. Ponovo terenu Ristić i Andrijano Knežević. Ristić. Cvetanović. Ponovo Ristić. Okuzmo se. Sada lopta kod Simića. Stojković. Odločio se na udarac iz velike daljine, intervencija Kneževića. Filipović. Prekriša i Nenea. 2-2, odnos u naprednim faulovima za sada. 10 minuta, 41 sekunda do kraja prvog poluvremena. Filipović. Knežević. Ristić. Oduze loptu. Ne, evo ne, ali u posljednjem trenutku. Izuzetno borbeni Cvetanović u izdavanjem u pasivu je udarac Nenea. Izveden već korner za igrača ekonomca. De Souza. De Souza. Stojković. De Souza. Stojković. Stepić. Stojković. Nema prekršaja. Diskutabilno je ovo bilo. Ristić. Nije mu smo da prođe pored De Souze. Sredina prvog poluvremena. Korner koji treba da izvede Jovan Cvetanović, odnosno ipak je to aut. Već viđena akcija posle auta. Ali ovoga puta nema uzbuđenja pred golom Momčilovića. Stojković. Stepić. De Souza. Stepić. Stojković. Stepić. Stojković, De Souza. Nije Stojković očekio ovakvu loptu od strane De Souze. Aut za Smederevo. Istekao je Knežević.
Mala konfuzija, ali za ekonomac. Stojković. Ne, ne. Ponovo lopta ne dolazi do De Souza. Evo sada kolosalne prilike. Filipović. Ali Momčilović pokazuje svoje kvalitete. Rešao u situaciju 1 na 1 sa Bojanom Filipovićem. Nije dopustio da Smederevci u dvostruče prednost. Ostaje 1 prema 0. 9 minuta 25 sekundi do kraja. Vidjet ćemo još jednu tu fantastičnu odbranu Momčilovića. Ristić, Cvetanović, još jedan auto Smederevo. Prekombinuli su sada Ristić i Cvetanović. Time out ekipa ekonomca. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Prvi minut odmora na ovoj utakmici, poznat sa klupe pregovaračkog tima. 9 minuta 18 sekundi do kraja prvog dela, 1-0 vođstvo ekonomca. Strelac je bio Ristić u prvom minutu. Stepić, Stojković, Stepić, ne, ne, Stojković, De Souza, Stojković, Stepić, ne, ne, Stepić, otišao ipak suviše u stranu, tako, tako, došlo se do kornera za ekonomac. Milo Stojković iz Teodorac iz uga sa leve strane. Pokušao je, ne, ne, glavom, na takav način, Kragujevčani su u finalnom susretu pa pustili izinakšić i pogodak u meču sa ekipom Bečeja. Sada u ovoj poslednjoj situaciji Nena nije bio predsednik kao na Ubu. Prvi se klopta za Andrijana Kneževića. De Souza. Stojković. De Souza. Nene. Stepić. De Souza. Stojković. Problemi za De Souza. Momčilović. Ponovo De Souza. Stojković. Stepić. Nije uspio da prođe pored Andrijana Kneževića. Stojković. Ne, ne. Stojković. Ne, ne. Stepić, pa ne, ne. De Souza. Traži poziciju za udarac De Souza. Još jednom Miloš Knežević na visini zadatka. Manje od 8 minuta do kraja prvog poluvremena. Stojković. Pored gola. Nema rešenja golman Knežević. Ušao u igru Pršić umesto De Souze. Stepić. Pršić. Stepić. Stojković. Pršić. Ne, ne.
Star Trestića, samo out za ekonomac. Ne, ne. Pršić. Stojković. Odvojena lopta došla je do Stepića. Pršić. Izgubio loptu Pršić, ide Cvetanović napred, levo je Đorđević. Uspio je da Stojković startuje da posle tog stvarta lopta završi korneru. Nije to način otklonja opasnost, obzirom da je Đorđević bio usamljen na drugoj strani. Sada iz daljine Andrijano Knežević. Dobra akcija Bogdana Momčilovića. 7 minuta i 5 sekundi do kraja prvog poluvremena. 1-0, vođstvo Smedereva. Cvetanović. Nije dobro došao Ristić. Simić. Stojković. Simić. Stepić. Pršić. Miloš Knežević definitivno ima svoje veče. Još jedna njegova sigurna intervencija. Uprkos vođstvu, sigurno najzapaženiji igrač. Ne samo u Smederevu, već uopšte u dosadašnjem toku utakmice. Stepić, visoko preko gola. Ristić. Stojković. Ristić. Nepovezna akcija domaćeg tima. Pršić, već u polovini Smederevaca. Stepić. Prema Simiću, dobro je čuvan Simić, nije došao do lopte. Knežević. Od Stojkovića lopta se odbila van terena, a od za Kragujevačku ekipu. Stepić. Stojković. Pršić. Simić. Pršić. Stepić. Dobra akcija Đorđevića. Zaustavio ovaj napad ekonomca. A za Kragujevačan je već izveden. Pršić na levoj strani. Ispred njega je Knežević. I uspio da ga zaustavi. Stojković. Stepić. Simić. Stojković. Stepić. Pravo vreme istrčavanje Kneževića. Opet će ponovo biti za ekonomac. Pršić. Zblokirao ga je Ristić. Korner za Kragujevčane. Čeka se lopta. Ipak udarac sa suprotne leve strane. Pršić za Simića. Pršić. Time out Veljko Spasojević. Letuj, zimuj, kao student putuj širom sveta. Budi deo đačke ekskurzije i sa sobom ponesi najlepše uspomene. Novi vidici kroz nove predele. Otkri ih jer su skriveni samo za tebe. Malo poviše Zelengore. Index, Index, Tours. 331, 534. Garantovano najpovoljnije. Za vaše dobro. Dunav osiguranje. Do kraja prvog poluvremena, prve utakmice polufinalne serije play-offa, prve fudbal lige Srbije, u Smederevu, Smederevo ekonomac, trenutno 1-0, vođstvo domaćeg tima, jedan pogodak, delo je Darka Ristića.
napad domaćeg tima. Ristić. Out za Ekonomac. Ostaje van terena Darko Ristić. Osobila koji je imao sa Pršićem. Hoće Ramić u igru i to umjesto Pršića. Stepić. Stojković. Simić. Stojković. Simić. Stojković. Stepić. Ramić. Stepić. Simić. Stojković. Može li da prođe pored Kneževića? Ramić. Jako je šutirao Ramić, ali i dosta neprecizno. Ostaje vođstvo domaćina na snazi. Manje od 5 minuta do kraja. Duga lopta prema Ristiću. Pokušaj grudima da skrene ka njemu Knežević. Od svega samo nova akcija Ekonomca. Stepić. Stojković. Simić. Stojković. Ramić. Stepić. Ramić, Stepić. Simić. Ramić. Uspeo igrač iz Smedreva da... Te akcije Ekonomca pomere na pristojnu udaljenost od gola. A gotovo i do samog centra. Teško, Krgovec ne dolaze do pravih rešenja. Prvolović, Đorđević, Stojković. Prejako je za Kneževića. Simić. Stepić. Simić. Zostavio ga je Knežević, aut za Ekonomac. 3.59 do kraja. Ramić. Stepić. U pravom vremenu, na pravom mestu pojavio se Vladan Prvulović. Još jedan aut za Ekonomac, sada sa leve strane, gde su ovo zavigli umjesto Stepića. Simić lepo se okrenuo, ali ipak izblokiran. Još jednom Prvulović odigrao ključnu ulogu. Aut za Smedrevo. Stojković, Đorđević. Ponovo Đorđević. Knežević. Đorđević. Prejako je to za Prvolovića. Ramić. Simić. Ramić. Simić. Izgubio opće Stojković, Đorđević. Aut za Kragujevački tim. 3 minuta 20 sekundi do kraja. Simić. De Souza. Simić. Ramić. De Souza. Ne. Ne dolaze do De Souza. Prvolović. Miloš Knežević, Filipović, Cvetanović. Oduzelo tu De Souza, bit će tu i prekršaja sasvim sigurno, upravo tako. Treći igrača Smedereva. 2 minuta 43 sekunde do kraja prvog dela. Ramić kod lopte. De Souza. Simić. De Souza. Ramić. Simić. Ne. De Souza. Ne.
Simić, De Souza, uključio akciju po ovoj strani Ramića, još jedan dobar blok Prvolovića, De Souza, od Filipovića lopta se odbila van terena, korner za Ekonomac. Ramić prema Neneu, uspeli su igrači Smedereva da ispuci loptu daleko od svog gola. Još jedan auta na polovini Ekonomca, dakle ga veliki tim. De Souza. Ramić. Zatrotim klakciju za ustavio Cvetanović. Vraćena lopta do Bobana Momčilovića. De Souza. Izgubio loptu Simić, Filipović. Knežević, Cvetanović, Filipović. Prvolović između dvojice igrača, izgubio loptu, Ramić oboren, nema prekršenja po mišljenju arbitara. Prvolović za Filipović i poprejako. Minut, 27 sekundi do kraja. Ramić. Pršić pa De Souza. Još jednom Pršić. Ne za Pršića. Nema tog završnog udarca. Sada lopta ide na polovinu. Ekonomca, energična reakcija golmana Momčilovića. Imao je tu i kontakt sa zapisništvom stolom prilikom ovog istučavanja. Golman Ekonomca, ali pridigalo se, nastavit će sa igrom. Minuti 10 do kraja. Cvetanović. Ristić. Filipović. Prvolović. Pritisak De Souze. Ipak kao za Smederevo. Poslednji minut u toku u prvom poluvremenu. Ne želi se sada Smederecima da vrati loptu u igru. Učinit će to Ristić. Cvetanović. I još jednom aut za Smederevo. Bar tako pokazuje Dragan Radisavčević, drugi arbitar ovog meča iz Kraljeva. Cvetanović. Filipović. Cvetanović. Pršić. Ne, jedan prema jedan. Joao Carlos Nene. Posvećuju igrači Ekonomca ovaj pogodak svom treneru Vladanu Cvetanoviću, koji je dobio nedavno prinovu porodici sina, i jasna gestikulacija Nenea. 39 sekundi pre kraja, rezultat u Smederevu je izjednačen. Smederev Ekonomac 1 prema 1. Interesantno, u uvodnom minutu vodeći, u poslednjem izinačujući pogodak. No, još 39 sekundi, dosta je to vremena u futsalu. Evo greške. Pršić, Stojković, Matijević po prvi put u igri, Pršić, Simić, Pršić, Stojković, Pršić, Matijević, 20 sekundi do kraja. Pršić. Matijević. Korner za Ekonomac. 12 sekundi. Je preostao da se igra u prvom poluvremenu.
Matejević gleda raspored svojih saigrača, loptu u sredinu prema Stojkoviću, nije Stojković došao u poziciju da šutira. Knežević za Ristića, još jednom budno prati situaciju Momčilović. Aut za Smederevog, 4 sekunde do kraja. Cvetanović, Filipović. Kraj prvog poluvremena, dakle, nerešeno 1-1 posle prvih 20 minuta u utakmici polufinalne serije play-offa prve Futsal Lige Srbije, duel između Smedereva i Konanca. Mala pauza, potom i nastavak dešavanja u ovom susretu.